Prema rečima direktora opšte bolnice Miroslava Sretenovića, iz Čačka su sa lošom kliničkom slikom tri pacijenta prebačena na nivo tercijarnog lečenja, dok su u bolnici trenutno nalazi 8 pacijenata, saopštio jutros radni tim Čačka. Došlo je do usložnjavanja situacije sa respiratorno obolelim u opštoj bolnici Čačak. Naime, kod tri pacijenta je došlo do komplikacija njihovog opšteg stanja i zbog toga su sva trojica prebačena na lečenje u tercijarni nivo. Jedan pacijent je prevežen na infektivnu kliniku u Beograd, a dva pacijenta su prevežena u klinički centar Kragujevac. Ova dva pacijenta koji su prevežena u Kragujevac, oni su bili na respiratornoj podršci i u takvom stanju su i prevezeni na kliniku. Jedan pacijent je iz Ivanjice, jedan iz Lučana, jedan iz Čačka, a hospitalizovano je i jedno lice na dečijem odeljenju. Na dečije odeljenje je noćas primljena pacijentkinja kod koje će se danas uraditi epidemiološki pregledi. Ima znake respiratorne infekcije, za sada ne možemo reći o čemu se radi. Kako istakao dr. Mihajlo Luković, šef radnog tima Čačka, ove vesti nisu pozitivne. To je baš ovako jedan impresivan procenat i druga ozbiljna stvar, to je da su to ljudi uglavnom oko 50 godina. Tako da i moram da pomenem još jednu stvar, da je jedan iz Ivanjice, jedan iz Lučana, jedan iz Čačka, znači teritorija Moravičkog okruga je već u takvoj situaciji da moramo ozbiljno nastaviti sa svim ovim našim merama koje su predložene. Luković je rekao da ipak ohrabruje vest što je najavljeno drastično uvećanje testiranja. Tako da ova skučena dijagnostika koja se danas vodila, do danas svodila samo na one koji su legli u bolnicu, da će se proširiti tako da ćemo imati realniju sliku stanja na terenu. Verujte da je broj obolelih znatno veći od ovih 8 koji su trenutno u bolnici, računajte onih 3. Kako je saopštio radni tim, Dom zdravlja juče imao oko 15 pregleda. Iz ambulantu u Ljubiću upućen je jedan pacijent u bolnicu i jedan iz Doma zdravlja. Policijska uprava je saopštila da je bezbednosna situacija mirna, kao i da je po njihovoj evidenciji u samoizolaciji na nivou Moravičkog okruga oko 1000 lica. U narednom periodu očekujemo da ćete dobijati zvanične podatke o većem broju zaraženih, ali to ne znači da će situacija epidemiološka biti gora nego što je sad. Zapravo, mi sad vidimo samo onaj vrh ledenog brega, one teške slučajeve koji zalegnu bolnice. A iskustvo iz bolnice nam govori da je stvar jako ozbiljna. Ovo još nije došlo do polovine epidemije, a mi već imamo 3 lica koja su završila na respirator. Doktor je dodao da je dobro to što je zdravlje naših zdravstvenih radnika, sem, kako je rekao jedno kolege koji je loše, uglavnom dobro. Na sastanku radnog tima saopšteno je da će narednog dana biti organizovana psihosocijalna podrška od psihologa koja će se odvijati putem telefona koji će naknadno biti dostavljen. Radni tim i gradonačelnik apeluju na sugrađane da se pridržavaju svih propisanih mera u cilju sprečavanja širenja bolesti COVID-19.